Na današnjoj skupštini ćemo imati prezentacije dosadašnjih rezultata, odnosno iz prethodnih godina i naravno planove za ovu godinu, to će predstaviti sadašnji predsjednik Otto Sekereš. Nakon toga ćemo imati tri predavanja, jedan će se baviti sa velikom projektom našeg Zvuk ptica. To je projekat koji je društvo realizovalo prošle godine. Projekat se radi o cilj projekta da se zaštiti prepelica i grlica u Srbiji, da ne bude više lovne divljač, pošto im opada populacija u celoj Evropi i vezano za ove dve vrste, dosta često se desi i to da lovci love i druge zaštićene vrste. U sklopu projekta smo mi uradili nekoliko ptičarskih posmatračnica i foto čeka koji smo ponudili ljudima, meštanima da koriste i da posmatraju prirodu u prirodnom ambijentu, da naprave nekoliko fotografija sa tih ptica i da vide kako je to lijepo i kako je taj način lova i kako može biti pristupan na našim terenima. Želimo da privučemo što više ljudi na taj način lova, da se izlazi na teren, da se fotografiše ptica. Kako je konkretno, pre svega, brojčano stanje ovih vrsta? Nažalost, ne imamo tačne podatke o tim brojnostima. To bi imao kompleksni monitoring program da se radi za te vrste, ali na zimovalištu i na tokom migracije po celoj Evropi se broji ova vrsta i vidi se da drastično opada oba vrsta. Drugi predaj će biti u vezi monitoringa zaštićenog vrsta bubokodium vesicola, to jest šafranjike. Pomenuli ste planove za ovu godinu, konkretno da li možete da pojasnite šta će to biti u fokusu ove godine? Pa naravno nastavit ćemo se sa tradicionalnim aktivnostima. Prvenstveno to znači Eco Cup na Vugašu, znači to je organizovano svake godine, traje oko 9 smeri, će biti malo tokom leta i jesen i pored toga naravno nastavit ćemo projekat zaštita modrobrane, to je naš dugoročni projekat, u toga smo već povećali brojnost vrsta od sa 15 para, da smo postigli 250 para, to jest u Vojvodini, u području Vojvodine.